30% stanovništva živi ispod ili oko linije siromaštva, dok je srednja klasa, koja je obično najprogresivnija i pokretač razvoja, potpuno uništena. Naš predsjednik, iako vodi jednu od najsiromašnijih zemalja Evrope, uvršten je među 20 najbogatijih političara svijeta. U ovih 3 decenije izvršena je u cijelosti samo jedna tranzicija. Društveno vlasništvo, dakle vlasništvo svih nas, prešlo je u ruke vladarske porodice, njihovih prijatelja i kumova. Glavni zadatak svih nas je da spriječimo dalje razaranje društvenog bogatstva. Izuzetno je važan početak ovog dijaloga, jer zajedno mi smo snaga, a atomizovani i odvojeni bit ćemo samo posmatrači ovog razaranja sa kojim se mora stati.